Kurs će se obaviti početkom januara, ali prijave očekujemo do 15. decembra, pošto treba da odradimo kvalifikacioni ispit za spasioce, pošto moramo reći da ne može bilo ko da postane spasilac, zato imamo ulazni test, što se sastoji od 50 metara plivanja, što treba da odrade kandidate za manje od 50 sekundi. Isto tako 300 metara plivanja, što treba da isplivaju za 7 minuta i 20 sekundi. I treći kriterijum je iz jednog daha 20 metara treba roniti.